Šef kluba poslanika SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da je revizija tužbe protiv Srbije još jedan primjer politikanstva lidera SDA Bakira Izetbegovića. Ističe da ova apelacija, koja nema smisla, potvrđuje da je istinita floskula tamo gdje prestaje razum, počinje BiH. Njom kaže, neće biti postignuto ništa dobro. Poslednjih 15 dana aktuelna je ta priča, ali sam se nadao da će razum ipak prevladati, kaže Višković. To je, naglašava, bacanje prašine u oči građanima BiH i samo će zakomplikovati odnose dvije susjedne zemlje.